Šta se ovo ljudi sprema, ovo više nadaleko nema. Svi kod Ive u Paljike 28.5.2022. Paljike visoko, još jedna spektakularna šampionska korida u organizaciji Ive Ilića. Stari fajter Ivo Ilić sastavio je sve prave šampionske borbe. Razlog više da dođete i uveličate ovu koridu je borba o kojoj se dugo priča. Izazivač Struja, vlasnik Asima Zukića, napada na titulu šampiona srednje kategorije na bika Zlatonju od Benita i Inote. Rog od rog, čelo od čelo, ko će biti bolji, ko će biti jači, oba dobra! Od ostalih borbi toga dana izdvajamo: bijeli vlasnik Adan Šabi ide na Megdan Ljubanu, vlasnik Semir Bekrić; Zekonja vlasnik Boris Tanasić ima okršaj sa Brizanom, vlasnik Mladen i Pajo Dilber. Golub Nezira Ahmića ide u rogove Jelenki, vlasnik Mijo Pavlović; Luli braća Čizmić protiv Macana, vlasnik Meho Kačarević. Romanijac, vlasnik Anto Josipović i Zekonja, vlasnik Pašaga Šabanović; Krilonja, vlasnik Nermin Nukić, nasuprot Gučija Mustafa Ćosić i još mnogo atraktivnih borbi koje je pripremio organizator Ivo Ilić. Dođite i budite nam dragi gosti, u Paljikama visoko bit će dobra mesa, maza punih kesa, pojesti i popiti, zapljuvati i poigrati, sve u režiji organizatora. U muzičkom dijelu programa zabavlja vas atraktivna Goca i Alen Bešlija. Voditelj programa je Milenko Srdić. Generalni sponzor je Ohran Gradnja. Sponzori koride su Ibra, braća Brajković, Mušimbegović Gradnja, D.O.O. Visoko, Cile Fasade, Karlo Mandolić, Habib Jelić, Jusuf Begić. Medijski sponzori Izvorna TV, BH koride 4 rudara i Radio 7. Ulaz je 10 konvertibilnih maraka. Organizator Ivo Ilić pripremio je sve na nivou za sve ljubitelje koride i teferića. Svi ste pozvani i budite naši dragi gosti, poručuje organizator Ivo Ilić. Visoko, Paljike 28.5. Svi ste dobrodošli, sem kiše.